Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, koji će od danas do 28. septembra boraviti u Njujorku kao član srpske delegacije, koja će učestvovati na generalnoj debati 74. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, učestvovaće na više događaja koji će okupiti brojne svetske lidere, poput samita o klimatskim promenama koji organizuju generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Šef srpske diplomatije će tokom boravka u Njujorku učestvovati i na ministarskom sastanku pokreta nesvrstanih zemalja u organizaciji Venecuela, kao i na sastanku na visokom nivou na temu globalni poziv za zaštitu verskih sloboda, čiji će domaćin biti predsjednik SAD-a Donald Trump, sa ciljem predstavljanja stavova Srbije u vezi sa ključnim pitanjima od međunarodnog značaja, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova. Dani Banovaca povodom seoske slave Male Gospojine održavaju se od 20. do 22. septembra u organizaciji mesne zajednice Stari Banovci. Centralni događaji zakazani su za danas, revijalna i takmičarska smotra konja i vožnja fijakera, kao i koncert kulturno-umetničkog društva Izvor iz ovog naselja sa gostima iz Prijedora, Makedonije, Busija, Nove Pazove i Novih Banovaca u sportskom centru Kosta Tomašević. U nedelju 22. septembra u 11 sati održat će se takmičenje u spremanju slatkih i slanih rolata i proslava godišnjice Starobanovačkog udruženja žena Sara, dok je za 16.30 zakazana utakmica između Starobanovačkog fudbalskog kluba Dunav i fudbalskog kluba 1. maj iz Rume. Peta umetnička kolonija i Ja volim Novu Pazovu povodom Dana doseljenika protiče danas u Velikoj sali osnovne škole Rasko Nemanji Sveti Sava u Novoj Pazovi. Na koloniji učestvuje oko 40 umetnika, od kojih je većina iz naše sredine, ali također i iz Inđije, Rume, Sremske Mitrovice, Beograda, Zemuna, a na koloniji stvaraju i umetnici iz Kazanja, iz Rusije. Organizator kolonije umetničko udruženje Nova Pazova, pokrovitelj opština Stara Pazova. Inače, radovi nastali na petoj umetničkoj koloniji bit će izloženi od 27. septembra u galeriji Kulturnog centra Nova Pazova u okviru manifestacije koja je posvećena čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem po završetku Drugog svjetskog rata. Danas je na stadionu fudbalskog kluba Podunavac u Belegišu otvoren veliki međunarodni turnir prijateljstva za mlađe kategorije. Na stadionu u Belegišu sve vrvi od dece, dresova, kopački i fudbala. Turnir prijateljstva će u dva dana okupiti 1200 mališana iz 78 klubova i škola fudbala sa teritorije Srbije, Republike Srpske i Severne Makedonije. Mnogo je lepa trava i svaka čast organizatorima što su održali ovaj turnir. Bila je dobra utakmica, protivnik je bio jak i na kraju smo pobedili. Učesnici i gosti turnira su izrazili zadovoljstvo organizacijom i uslovima na praktično novom stadionu u Belegišu. Dugo godina sarađujem sa organizatorom Bobanom Grabovicom i upoznao sam i sa njegovim radom i onim što on daje fudbalu i mogu kažem da je na ovoj teritoriji dao jedan od najbolje organizovanih turnira za dečiji uzrast. Treniramo i radimo sa djecom već 8 godina, imamo odličnu saradnju sa FK Podunavac Belegiš. Već nekoliko godina dolazim ovde i oni su naši gosti, već prijateljstvo je preraslo na veći rang i nadamo se da ćemo svake godine još više i više da se družimo. Deca najbitnije da imaju kvalitetan turnir, kvalitetno takmičenje, jer od toga će da izađe, kako se zove, posle sigurno dobar igrač. Bitno je da i budu malo rasterećeni, ali ovo su jedni turnira gde dođu i svi bi volili da pobede. Turnir je rezultat sporazuma koji su ove godine potpisale škole fudbala Vojvodine i Voša iz Starih Banovaca i Stare Pazove sa fudbalskim klubom Podunavac iz Belegiša. Došli smo na ideju da bi taj turnir koji se organizuje u Banovci mogli da pravimo ovdje u Belegišu i ovakav velelepni objekat i to zaslužuje jedan ovakav događaj. Svih ovih proteklih godina smo se borili da napravimo što bolje uslove. E sad, naravno da svi ti uslovi ne bi imali svoj značaj da nemamo ovakvih događaja i nadam se da će u budućnosti biti još više ovakvih događaja. Organizatori za sljedeću godinu najavljuju još ambiciozniji događaj kada je turnir mlađih kategorija u pitanju.
U ponedeljak 23. septembra zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi bez struje u periodu od 8 do 14 časova bit će potrošači u ulicama Crnogorska, Poljski put, Braće Jugovića, Đure Đakovića od kućnog broja 50 i 39 do kućnog broja 18 i 25, Vojvode Putnika, Knez Mihajlova od Pionirske do Vojvode Putnika i ulica Pionirska od Knez Mihajlove do Marka Oreškovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U nedelju se još ponegde očekuje slab prizemni mraz, a tokom dana bit će sunčano i toplije. Vetar slab i umeren, jugoistočni, najniža temperatura od 0 do 10, a najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. Od ponedeljka temperatura u granicama proseka za ovo doba godine. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.